problem. Još jednom da ponovim, bila je ovo minuta ćutanja koju su crveno-beli već najavili za meč sa Ventspilsom, međutim tada delegat UEFA nije dozvolio da se održi velikom zvezdašu i preminulom umetniku Milanu Delčiću Delči. Kao što sam već rekao, veoma važna vest za sve ljubitelje fudbala, verujem za navijače Crvene zvezde. Partizan u Užicu gubi od Slobode i Sevojna sa 2-1, ostalo je još nekoliko sekundi, pre bih rekao, da se odigra. A mi da se posjetimo večerašnjem duelu između Crveno-Belih i Javora. Zvezda nastupa u nešto izmenjenom sastavu, na gole Bajković i bekovska linija Mikić-Tošić. U zadnjoj liniji Ćosić i Li Adi, povratnik u redove Crveno-Belih, posle svih kazni koje je doživeo. Zatim je tu Savio, još jedan povratnik, Dimitrijević, Evandro, Lazović, Borha i Mezenga umesto Kaludjerovića. Kao što ste mogli da primetite, najbolji napadač Crvene zvezde i najbolji strelac iz prošle sezone, a i ove, Andrija Kaludjerović, preselio se za ovaj meč na klupu. Na klupi nema, a odmaraju odmaraju Vilotić i Kovačević. Mijailović je kažnjen zbog crvenog kartona u Subotici sa dva meča i Kadu je povređen. Znači, totalno renoviran sastav crveno-belih. Kapiten na ovom meču za Zvezdu biće Nikola Mikić. Kada je reč o sastavu ekipe Javora, oni nastupaju sledećih 11, Nikolić, Milinković, Milovanović, Milović, Momčilović, Ostojić, Onjilo, zatim Đokić, Stanisaljević, Eliomar i Rade Veljović, najveće pojačanje kluba iz Ivanjice u ovoj sezoni. Još da kažemo, dok se ne dešava ništa značajnije na terenu, i one igrače koji su na klupi za Crvenu zvezdu, mladi golman Miloš Vesić, zatim tu su Reljić, Jeremić, Janković, Čaušić, Vešović i, kao što smo već rekli, Andrija Kaludjerović. Dok kada je reč o Ivanjičinama, kod njih su Glintić, Josović, Vlašić, Luković, Salihović, Čonka i Mišić. Trener Crvene zvezde na ovom meču i dalje zvanično Žarko Đurović, a iako svi znamo da još uvek zbog prolicence, mada je taj proces dobijanja prolicence počeo, a ne, ipak, evo informacije, prvi put je Robert Prosinečki i zvanično protokolu trener Crvene zvezde, a tu informaciju mi je otkrio Srđan Vasiljević, moj večerašnji pomoćnik i pomoćnik Vladimira Petrovića Pižona u reprezentaciji. Srđane, dobro večer, još samo da kažemo da je trener Ivanjičana Vladan Milojević, takođe jedan od bivših fudbalera Crvene zvezde, ovih prvog udarca na gol, bio je to Lazović, međutim, uspeli su nekako da se odbrane fudbaleri Javora i prve kontre za ekipu iz Ivanjice, i ekipu iz Ivanjice koja je uvek nezgodan rival ovde na Marakani. Prvo, dobro večer, hvala na pozivu. Naravno da je ekipa Ivanjice došla u Beograd da prvenstveno sačuva svoj gol, znači jednom odbrambenom taktikom, dok Crvena zvezda neće ustupiti od svog stila, a to je ofanzivno-napadački u jednom sistemu 4-3-3, i nadam se da ćemo večeras imati prilike da vidimo mnogo golova. Naravno, od toga će zavisiti, odnosno zavisit će sve od igre pojedinaca u timu jednog i drugog kluba. Inače, u prethodnih 7 duela nismo videli mnogo golova, nikada nije postignuto više od 2 gola, a u 6 mečeva ko je postigao gol, to je on je i pobedio. Javor, jedna od ekipa koja je jako, jako uspešna na stadionu Crvene zvezde. Samo još da kažemo, utakmica između Partizana i Slobode i Partizana je završena pobedom ekipe iz Užica sa 2-1. Još je u toku meč između Hajduka iz Kule i BSK iz Borče. Trenutno je 3-0 raspoloženi Kuljani, koji će posle ovog kola najverovatnije na drugu poziciju iza Rada. Samo jedan meč između Crveno-Belih i Javora u prethodnih 7 duela završen nerešeno, a ekipa Javora veoma uspešna, ima čak 2 pobede u prethodnih 5 duela. Ali evo još jednog napada Zvezde, dobar pas Mikića ka Lazoviću, Nikolić je kratko odbio loptu i sada sve spašava Milinković, ali napad nastavljaju se napadi Crvene zvezde. Savio je međutim pogrešio, lopta stiže samo do Momčilovića. Momčilović u duelu sa Savijom, Savio koji se vratio posle epizode u Kini i napravio prekršaj. Prekršaj je dosudio sudija Danilo Mihajlović iz Vranja, njegovi pomoćnici Dalibor Đurđević
iz Kruševca i Goran Kojić iz Paraćina, četvrti sudija Srđan Obradović. Napad ekipe iz Ivanjice, u špicu napada Rade Veljović, nekadašnje dete Crvene zvezde, napadač Voždovca, koji je posle uspešne sezone u ekipi Voždovca karijeru nastavio u Klužu, zatim bio pozemljen u nekoliko rumunskih klubova, borcu iz Banja Luke i evo od ove sezone nalazi se u Ivanjici. A dok napad Crvene zvezde prvi put ove sezone od starta predvodi Mezenga. Lopta kod Lijadija, posle puno problema oko nediscipline, najblaže ću reći ovog sjajnog fudbalera, Robert Posinečki i uprava Crvene zvezde, da ne kažem, oprostili su, ali vratili su sjajnog reprezentativca Gane u ekipu i evo ga i on u sastavu, sigurno veliko pojačanje za potencijalno pojačanje za duel sa Renom koji se igra u četvrtak, revanš kao što vi svi znate, Zvezda je izgubila taj meč ovde na Marakani u fenomenalnoj atmosferi, još jednom moramo ponoviti, pre više od 50.000 navijača sa 2-1, ali crveno-beli se ne predaju, a u korist tome ide informacija da je Ren danas u prvenstvu Francuske u gostima protiv Montpellier-a izgubio sa čak 4-0. Nadamo se da bi tako moglo da bude i u četvrtak. Sigurno. Bar nek bude 3. Sigurno, svi bi to voleli. Crvena zvezda ima svoje šanse i nadam se da će to pokazati u revanšu u onakoj divnoj atmosferi koja je bila na Marakani. Ostavili su dobar utisak u prvom poluvremenu, a naravno imaju priliku da taj utisak i poprave, odnosno ostvare jedan povoljan rezultat u Francuskoj. Mezenga kod lopte. Dobar pas ka Borhi. Borha i Tošić sjajno sarađuju na tom levom krilu napada Zvezde. Milović, iskusni Milović, izbacuje još jednom ispred Mezenge. Na tu loptu idu Savio i Stanisavljević. Kao što su i očekivalo, Crvena, svi igrači su na polovini Javora. Odmara Prosinečki nekolicinu fudbalera. Nekolicina je povređena. Evandro se ponovo vratio u sastav posle povrede ramena i on će sigurno biti jedno od pojačanja Zvezde za duel u Francuskoj. Dobar pas Lazlovića ka Dimitrijeviću, međutim Sveta Rašišćeva Milovanović u ekipi Javora, naravno, i tu i oni su oslabljeni za ovaj meč, ne igra kapiten Rendulić, a sada neprecizno Lazlović. Gospodine Vasiljeviću, pored toga što ste moj pomoćnik, vi ste zaduženi danas da pratite i komentarišete ovu utakmicu, vi ste zaduženi i da propratite igrače Zvezde i Javora kada je reč o našoj najboljoj selekciji. Gospodin Petrović je već pomenuo nekolicinu imena. Povela je se polemika o tome učešću naših igrača iz naše lige u reprezentaciji. Ko bi mogao da bude ovde glavni pik? Pa svakako da u našem takmičenju ima timova koji imaju određeni broj igrača, odnosno to su momci koji konkurišu, koji su na širenom spisku za nacionalni tim. Svakako to je pokazano u prethodnom periodu gde su momci Zofka Beograda iz Čačka dobili šansu. Naravno, u Crvenoj zvezdi i u Partizanu ima igrača u kojima se vodi računa i vreme je samo pred njima, odnosno utakmice koje dolaze, sigurno da će dobiti svoju priliku. I ovo neuspešan centaršut Mikića, ostao je na travi Momčilović, da vidimo da li će mu se ukazati pomoć. Dok se njemu ukazuje pomoć, još jedno pitanje, mnoge sve interese, naravno, Kleo i Evandro su dobili pasoše Srbije, da li gospodin Petrović, da li ste razgovarali s njim, da li on računa na te igrače? Znate kako, to je opipljivo pitanje i možda u ovom trenutku nije pitanje direktno vezano, znači direktno upućeno meni, svakako da su to kvalitetni igrači, ali opet kažem, ima vremena, vreme će pokazati. Da li su administrativni problemi ili problemi neke druge prirode, ali svakako da je vreme pred nama i to će sigurno biti propraćeno na adekvatan način. Vidić je definitivno povređen i na njega nećete računati za ovaj meč. Sigurno, to je veliki hendikep za našu ekipu. Nemanja Vidić je doživeo povredu protiv West Bromwich Albiona i ima staru povredu, obnovio staru povredu lista i pred njim je jedan malo duži oporavak pod nekim procenama, negde oko 6 metara. Da se vratimo o meču na Marakani, još uvek nismo videli ni jednu pravu
dobru priliku, Duško Tošić sa loptom koji je pružio sjajnu partiju protiv Rena, čini mi se i bio uz Kadua najbolji na terenu, pretrčao je Tošić dosta odličan, bio u odbrani, nažalost dve greške skupo su koštale crveno-bele koji su pružili odličnu partiju prvih 40 minuta, mogli bi reći prvo polovreme, ali iskusne ekipe kao što je Ren kažnjavaju svaku grešku u odbrani, pa je tako došlo do poraza. Međutim, kao što smo već najavili, u Zvezdi poručuju da se ne predaju, da su spremni da iznenade francusku ekipu u revanšu, zbog toga i odmaraju nekolicinu fudbalera. Tošić pokušao da uposti Borhu, međutim ispred Borhe Marko Milovanović. U toku je 10. minut igre. Evandro, još jednom sjajna atmosfera na severnoj tribini Zvezdinog stadiona. Lazović, sigurno je Lazović jedan od igrača koji može da pruži mnogo više. Borha vraća do Tošića, Tošić i Dimitrović, odličan pas, udarac Tošića i evo drugog kornera za Crvenu Zvezdu na ovom duelu. Odlično se ubacio Duško Tošić posle pasa Dimitrijevića. Međutim, još jednom je njegov udarac izblokirao Milovanović. Lazović kod lopte. Loše ovo bilo, evo sad Evandro je ubacio do Lazovića, Lazović nije dobro zahvatio loptu. I ostaje 0-0 u 11. minutu. Dok Goma Nikolić ne ubaci loptu, da vam kažem i jučerašnje rezultate, Borac Smederevo 0-1, Radnički Spartak 1-1, Metalac Vojvodina 0-3, napokon se Vojvodina razigrala, novi trener Vukićević kao da je prodrmao tim iz Novog Sada i evo odmah je usledila pobjeda. Rad još jednom sjajan posle startnog triumfa od 3-0, još jedan triumf identičnim rezultatom i to na teškom gostovanju u Novom Pazaru pred oko 7000 navijača domaćeg kluba. I OFK Beograd Jagodina, OFK Beograd zabeležio je prvi triumf posle početnog poraza od Kule na svom stadionu od 3-2. Kao što smo već rekli, Partizan je izgubio Užicu sa 2-1, a Hajduk iz Kule protiv Borče, iz Borče vodi sa 3-0, tako da će na tabeli posle ovog kola Rad biti prvi sa maksimalnim učinkom. Maksimalni učinak imaće i Kuljani, kao i Smederevo, koje je u ovom kolu savladalo poraz u Čačku sa 1-0. Da li vas možda iznenađuje ove dobre igre Kuljana i Smedereva, s obzirom da Rad je i prošle sezone bio veoma dobar? Svakako da Smederevo u kontinuitetu pruža dobre partije već godinama unazad. Stabilan su prvoligaš i mislim da je ova sezona da oni mogu da svoj nivo igre podignu na još veći nivo. Kada je u pitanju ekipa Hajduka iz Kule, jeste tim koji je renoviran sa novim trenerom, s novim ambicijama i svakako da onaj ko ulaže mora da se isplati na kraju taj trud i rad. Crvena Zvezda u novom napadu, Dimitrijević, duga lopta ka Lazoviću, međutim još jednom ispred Lazovića dobro interveniše Momčilović, to je treći korner za crveno-bele. Kao što smo već rekli, Robert Prosinečki prvi put ove sezone, to je prvi put u karijeri i zvanično u protokolu kao trener crveno-belih. Nije bila dobra atmosfera u redovima Zvezde pred ovu utakmicu, posle dva startna poraza, jednog od Spartaka u šampionatu i poraza od Rena, ako ne računamo one mečeve sa Ventspilsom. Međutim, da ispratimo ovaj udarac, Borha je šutirao glavom posle centra šuta Lazovića, međutim isprečio se tu iskusni Milović i gledat ćemo četvrti korner za crveno-bele. Dobro je to izveo još jednom Lazović, Borha je uspeo da nekako udari tu loptu, ali ona je otišla samo do Dimitrijevića. Veljović požrtvovano dolazi do lopte koja pripada Stanisavljeviću, Stanisavljević ga Momčiloviću. Međutim, za kratko, u ovom trenutku, tipleri Crvene Zvezde 79% vremena imaju loptu u svom posjedu. Nastavlja se onaj učinak iz prethodne sezone, to jest on od kada je došao Prosinečki na klupu Zvezde. Zvezda dominira, stvara šanse,
a sve to uz veliki, veliki posed. Gol aut, ovog puta Momčilović se isprečio ispred kapitena crveno-belih na ovom meču Mikića. Evo vidimo i trenera 41-godišnjeg, trenera Javora, Vladana Milojevića, koji je ove sezone zamenio Zorana Njeguša, koji se preselio u Spartak iz Subotice. Vladan Milojević je bivši fudbaler Crvene zvezde, nekolicine grčkih klubova, kao što je bio Panathinaikos, a do prošle sezone je bio trener omladinaca Crvene zvezde, sa kojima je osvojio titulu šampiona države i prosinečki je u uvodu za ovu utakmicu rekao da je najopasnija osoba u redovima kluba iz Ivanjice upravo Milojević, koji zna i metod i sistem rada kao i način na koji funkcionišu fudbaleri Crvene zvezde. Međutim, uveren je u snagu svoje ekipe, za sada se to na terenu pokazuje kroz šanse, ali kroz dominaciju i posed lopte. Vrlo. Mikić, Dimitrijević, Dimitrijević pa Lijadi, Lijadi i Savio. To je ono na čemu Prosinečki insistira, igra kratkih pasova, da se izgradi akcija, da se dođe do gola. Još jednom Duško Tošić, međutim isprečio se ispred njega Nigerijac Onjilo. Onjilo ima samo 20 godina. Evandro. Evandro i Savio kombinuju, lopta na drugu stranu. Poslednji čovek u odbrani zvezde, Ćosić već je duboko u polju Javora. Za trenutak je Eliomara pokušao, međutim to je sprečio Lazović. Savio ima slobodnog Tošića na drugoj strani, međutim on se odlučuje za Dimitrijevića. Evo Evandra. Svi igrači Javora su na nekih 30-ak metara od svog gola. Recimo da je prošle sezone na ovom stadionu Crvena zvezda uz puno, puno muke savladala Javor. Tek u 93. minutu Kaluđerović je uspeo da savlada golmana Javora i donese zvezdi tada veoma važne bodove. Dugo vremena fudbaleri Javora na polovini Crvene zvezde, a otići izvesti Momčilović. Veljović je pogrešio, nije uspeo da smiri ovu loptu. Kao što smo već rekli, Crvenu zvezdu već u četvrtak očekuje revanš meč sa Renom, kao i Partizan, koji na svom stadionu dočekuje Šamrok posle 1-1 u Irskoj. Mnogo je bilo polemika kako je igrala Zvezda, da li su navijači bili zadovoljni. Čini mi se da većina ipak jeste. Naravno ne rezultatom, ali igrom crveno-belih, pogotovo koji su prikazali u prvom poluvremenu. Još jednog napada Zvezde, veliki dueli tamo Tošića i nigerijskog mladog fudbalera Onjila. Borja se pokušava da se izbori za loptu, uspeo je to da uradi, ona dolazi do Evandra, Evandro prebacuje na drugu stranu, evo još jednom Ćosića duboko na polovini, pokušao je da šutira, Milović sve razrešava, nije sačekao golmana Nikolića i to je već peti korner za crveno-bele. Ostao je Adi kao poslednji igrač, ispred njega Dimitrijević, a svi ostali su u 16-tercu. Još jednom dobro ubacuje Lazović, međutim visoka je odbrana ekipe iz Ivanjice, predvođena, kažem, iskusnim Milovićem, koji je posle OFK-a Beograda, Vojvodine, Partizana, prošlih 6 meseci proveo u Dinamo iz Tirane, zajedno sa Gvozdenovićem, nekadašnjim fudbalerom Crvene zvezde. Evo napada Javora, međutim sve to zaustavlja Tošić, bilo je kratkog daha. Kako vam se čini, gospodine Misiviću, evo polako ulazimo u 20. minut. Pa jedna karakteristična utakmica
kada je u pitanju Crvena zvezda, a i tako isto može da se kaže kada je u pitanju ekipa Javora. Ekipa Zvezde stalno u posjedu, konstantno pokušaj završnice preko bočnih strana, odnosno pozicija, naravno s učešćem defanzivnih bočnih igrača i sigurno da je taj prostor dobro branjen od ekipe Javora, odnosno vrlo plitko stoje, vrlo usko i za sada kvalitetno čuvaju svoju mrežu. Naravno pokušavaju da iz nekih oduzetih lopti kroz kontranapad priprete protivniku, ali to deluje baš onako bezuspešno. Nije uspeo Tošić da prođe još jednom Onjila. Ostaje da leži mladi Nigerijac na travi. Vidjećemo da li će sudija Mihajlović dopustiti da mu se ukaže pomoć ili ipak će Ifeani nastaviti meč. Sve u svemu 20. minut u toku, poslednji meč drugog kola Jelen Super Lige. Evo još jedno da imamo taj duel. 0-0 na Marakani, nema ni prilika, nema ni golova. Eliomar. I Eliomar je već dve godine u Javoru. Prilike za nešto ozbiljni napad ekipe Javora. Još jednom je Fani pokušao da uposli Eliomara, ali nije uspeo. I možda prilika za kontranapad Crvene zvezde, međutim greši Mikić, ali vratilo se i 9 fudbalera. Javora već je bilo na svojoj polovini. Beljović pokušao da se izbori sa Savijom, međutim uspešniji Brazilac i Duško Tošić u jednom od svojih karakterističnih prodora. Odlično se slažu Tošić i Borha i u posljednjem trenutku Stanisavljević, kapitan Javora na ovom meču, izbacuje loptu u šesti korner. 6-0 u kornerima, 0-0 u golovima. Evandro. Loše je to učinio Evandro, međutim Stanisavljević mu vraća loptu. Prilika za popravni. Nikolić na vreme interveniše. Golman koji je došao iz slobode iz Užica izbacuje loptu, sedmi udarac iz ugla. Dovoljno govori on o inicijativi Crvene zvezde, želi da postignu gol ispred Tošića. Ovog puta Momčilović. Evo prilike za Tošića, 1-0. Radost na klupi Crvene zvezde i trener Posinečkog. Čini mi se da je Vandro ubacio tu loptu u 16 teraca. Igrač koji je i na ovom meču opet bio najagilniji, potpuno zasluženo dobio priliku da postigne gol koji je i iskoristio Duško Tošić. U sjajnoj formi je Tošić, nekada je igrao za reprezentaciju, ponovo se sigurno nameće. Sigurno da je Duško Tošić jedan od igrača koji pruža kvalitetne igre u kontinuitetu i to evo dokazao i ovom prilikom postizanjem pogotka, ali ne samo to, nego igrač koji je konstantno permanentna opasnost za protivnički gol, po tim bočnim pozicijama se pojavljuje sasvim kvalitetno i eto, pokazuje svoje realizatorske sposobnosti, naravno da je pod budnom pratnjom, što se kaže, i prismotrom, pa sigurno je na njemu da nastavi kvalitetno da igra i da ima ovakav odnos kakav je imao i do sada. Nema sumnje da je Duško Tošić najbolje pripremljen fudbaler Crvene zvezde i fizički, videli smo tokom prošle sezone i ove više asistencija njegovih, a evo sada je počeo da daje golove. 1-0 za Zvezdu, međutim Zvezda nestaje, nastavlja sa napadima. Ponovo su svi igrači na polovini, to jest oko 16 terca Javora. Rekoh, već sam rekao na početku ovog prenosa, u posljednjih 7 mečeva nikada na duelima Zvezde i Javora nije bilo više od 2 gola. Nadamo se da će večeras tako biti, a u 6 duela ekipa koja je postigla gol, ona je i pobedila. Ali to aut, ipak je aut za ekipu Javora. Savio izbacio ovu loptu, videli smo kod onog gola da je Eliomar malo zaostao u odbrani. Nije bilo reči o offset poziciji i Crvena zvezda
Montošić od 22. minuta vodi sa 1-0. Pri kraju je i meč u Kuli. Hajduk golovima 3-0, golovima Čovina, Bubala i Novakovića. Treći gol na Bubala u ovom šampionatu. Vodi se 3-0. A još jednom ću reći, od 17 časova u Sevojnu, odnosno u Užicu, pardon, na novom renoviranom stadionu igrali su Sloboda i Partizan. Sloboda je slavila sa 2-1, iako su crno-beli poveli u prvom poluvremenu golom Aksentijevića. Evo prilike možda za Javor, on jelo, međutim neprecizan je bio mladi nigerijski napadač. Ono što je sigurno dobro za naš fudbal je ovo, već u prvom kolu Zvezda izgubila u Subotici, u drugom Partizan u Užicu. Rad igra dobro, Smederevo, Kula, sve veći kvalitet, čini mi se. Naravno da je jako bitno da svi ostali timovi koji se takmiče u našem prvenstvu podignu svoj kvalitet na jednu dostojnu granicu, odnosno granicu ili koja može da se suprotstavi i Crvenoj Zvezdi i Partizanu, jer samim tim će i naše takmičenje biti mnogo kvalitetnije, mnogo zanimljivije. A još jedan detalj koji je jako bitan i vredan spomena jeste upravo poseta na našim stadionima. Juče smo imali priliku da vidimo u Pazaru 8.500, u Kragovicu 8.000, pa opet prošle nedelje u Subotici 12.000, tako da je to stvarno jedan korak ka bolje. Inače, crno-bele su izgubili u 93. minutu. Marić je postigao taj pobedonosni gol za Užičane. Kao što sam već rekao, Aksentijević je bio strelac za Partizan. Kasalica izjednačio u prvih 45 minuta, a u 93. minutu iz slobodnog udarca Marić je doneo pobedu Užičanima, koji su u prvom kolu igrali 1-1 u Jagodini. Kreće Javor u novi napad. Milinković prodire sa desne strane, ispercepimo poruku, međutim vraća nazad do Milovanovića. Loš pas Milovanovića. Bajković za sada potpuno nezaposlen. Crvena Zvezda u ovom periodu meča 3 šuta na gol, od toga 2 u gol, a samo jedan udarac, i to pored gola, imali su fudbaleri Javora. Međutim, ono što je mnogo važnije od ta dva šuta koji su pogodili okvir gola, jedan je završio u mreži. Došić, strelac u 22. minutu. Igra nešto otvorenije. Javor od tog gola ljuti se prosinečki na svoje fudbalere zbog dopuštanja uopšte Javoru da preuzme i malo inicijative. To samo govori o tome, govori i podatak da su smanjili na 73% posjed lopte korist Crvene Zvezde. Ćosić. I Ćosić se vratio sa omladinskog šampionata i on je sada potpuno u trenažnom procesu. Evandro se vratio, šteta što je povređen Kadu, ali Tošić još jednom se sjajno ubacuje. Evo ga Borha, tu pokušao je Tošić da nađe Mezengu. Od svega 8. korner za Crvenu Zvezdu u 28. minutu. Brzo su odigrali Borha i Tošić. Evo prilike za Tošića. Nema ništa od ofsajd pozicije, iako diže ruke fudbaleri Javora, svi su bili gotovo u krilu svog golmana. Evandro, dobar pas ka Tošiću sada, Tošić ima vremena da se namesti, traži Lazovića. Lazović je loše glavom, iako je bio sam, ali je bila je ovo još jedna dobra prilika za crveno-bele. 20-godišnji Lazović u potpunosti je iskoristio ukazanu šansu. Znači, recimo da vest koja stiže, dobra vest za crveno-bele iz Brazila, da Pačeko, možda i najveće pojačanje Zvezde ove sezone, koja je nažalost polomio nogu u pripremnom periodu, već je uspeo da stane noge, polako hoda i očekuje se da u januaru već bude spreman za zimske pripreme crveno-belih. Svi koji su videli Pačeka kako igra, kažu da je pravo pojačanje za crveno-bele i da bi bio sjajan na toj desnoj strani. Međutim, ono što smo videli od Lazovića u prethodnom periodu govori da Aleksandar Janković u mladoj reprezentaciji sigurno može da računa na ovakvu sjajnu fudbalera. Izbacio je Eliadi loptu zbog povrede Veljovića, bilo je to jedan sudar glavom o glavu. Evo i
pozdrava dvojice futbalera. A sada Veljović korektno vraća loptu Bajkoviću. 30. minut, 1-0 od 22. minuta za crveno-bele, strelac Tošić. Uobičajena utakmica koju igra Zvezda sa puno kratkih pasova. Dimitrijević, još jedno dobro pojačanje Zvezde ovog leta. Savio. Savio je Vandro, još jedno zubate Tošić, međutim Vandro igra sa Mezengom. Mezenga koja se nije ovih pola sata, mnogo istakao. Čini mi se da previše se vraća nazad po loptu. Lazović i Mikić dejstvuju po ovoj desnoj strani, a na levoj su tu Tošić i Borha. I to je većina napada crno-beno-belih, ide upravo preko te četvorke. Mikić vraća nazad do Bajkovića i prilika da predahne odbrana Javora. Da izađu na nekih 45 metara. Čak devetorica igrača Javora u toj odbranbenoj formaciji, četiri, pa četiri na sredini, jedan između njih koji kvari ta ubacivanja. A samo je Veljović usamljen u napadu. Pokušaje Vandra da posle Tošića nije uspao. Evo sada možda prilike za kontranapad. Kapiten Stanisaljević ili Adi. Dobar pas Stanisaljevića ka Veljoviću. Međutim, Ćosić ili Adi su ovo sve razrešili. Sigurno da bi ili Adi bio veliko pojačanje crveno-belih. Stameni centar half reprezentacije Gane, nadamo se da je sredio svoje misli pre svega. Inače, Lijadi je od upravnog odbora kažnjen sa 15.000 evra. Evandro je bio u duelu sa Momčilovićem, međutim uspešni je bio fudbaler Javora, ostao je Evandro na travi. Mislim da nije ništa ozbiljno, iako je, vidimo, nije tu bilo kontakta. Sjajno je uklizao Milovanović. A sada Lazović vraća loptu Nikoliću. Pozdrav ove dvojice futbalera. Evandro koji je pre nekih mesec dana dobio srpski pasoš i, kao što smo već rekli, ukoliko administracija to dozvoli, ima nekih načina da i Evandro i Kleo zaigraju za nacionalni tim, naravno ukoliko zasluže poziv. Lazović. Lazović pa Savio. Savio je proveo jedno vreme u Kini u klubu Changchun, međutim, što zbog povrede, što zbog nekih nedogovora, nije uspeo da, nije ostao tamo u Kini, vratio se u redove crveno-belih i uspeo u letnjim pripremama da se nametne Robertu Prosinjačkom kao jedno od rešenja, što u poslednjoj liniji odbrane Crvene zvezde, što u veznom redu, gde je njegovo i ono pravo mesto. Dimitrijević. Mikić. Lazović. Kombinuju na svojoj polovini fudbaleri Crvene zvezde. Oni vode 1-0, nemaju razloga da žure, i međutim, kao da je Javor došao ovde da primi što manje golova, naravno, i da ugrozi crveno-bele iz nekog kontranapada ukoliko je to moguće. U duelu su bili Milović i Mezenga i jedan i drugi su tražili prekršaj, ali lopta je otišla do golmana Nikolića.
Savio. Ukoliko nekoga interesuje tenis, Novak Đoković u svom novom Masters finalu, u ovom trenutku gubi sa 4-3 od Mareja u prvom setu. Evandro. Otvara se ovde Lazović, nije Dimitrijević uputio taj pas, lopta kruži. Evo sada Lazovića s loptom, međutim sad je tu nekoj sinef udara, sjajno Dimitrijević i Evandro. Dobra lopta ka Mikiću, nema offset pozicije i deveti korner za crveno-bele. Deveti korner, ovog puta korner sa desne strane, izvešće Evandro. Još jednom je Tošić bio u prilici, međutim nije zahvatio loptu, do nje je došao Milinković. Sada riskantno Milinković, umalo Borha to nije prekinuo. Ali Stanisavljević se dobro završilo za ekipu Javora, koja kreće u novi napad. Evo Milinkovića, međutim Tošić sjajno interveniše i aut za ekipu iz Ivanjice. Stanisavljević. Evo prilike za Nigerica, on Ileva da centrira, međutim on to loše čini. Gospodine Vasiljeviću, kako je vaše mišljenje o ovom, da kažem, dobijanju pasoša stranih igrača, dobijanju pasoša Republike Srbije i mogućnosti da igraju kao domaći igrači? Znamo da je dozvoljeno samo 4 stranca da budu u zapisniku. Pa ja imam svoj lični stav kada je ta priča u pitanju i svakako da sam pristalica kvalitetnih stranih igrača u našoj ligi, u našim klubovima. Međutim, mi smo nacija koja je talentovana, posebno za kolektivne sportove, odnosno kada je u pitanju fudbal, stvarno mnogo talenata na našim prostorima ima, treba ih pratiti, treba ih tražiti, od njih praviti kvalitetni igrače, kao što su bili mnogi kod nas u našoj zemlji, a kada su stranci u pitanju, naravno da sam za, ali samo za one koji mogu da donesu kvalitet, koji mogu da donesu prednost, i to mora da bude vrhunski kvalitet u pitanju. Evandro je jedan od tih igrača, verujem i potpuno zasluženo dobio pasoš. Evandro je sjajne partije prikazao u prvih 6 meseci svog igranja za crveno-bele, kao i Kleo koji je to sam uveo Partizan prošle godine u Ligu šampiona. Eliomar. Evo dobrog pasa Eliomara ka Beljoviću, ali sve to prekida Lijadi. Nastavlja se napad ekipe iz Ivanjice. Lopta stiže do Ifeanija. Vraća Ifeani do Milinkovića. Još jedan centar šut. Međutim, Ćosić izbacuje loptu. Eliomar. I evo i prvog kornera za Javor. ...9-1 u kornerima. Nešto agresivniji Javor u završnici ovih prvih 45 minuta. Eliomar je dobro prošao, međutim izblokirao je njegov centar šut Nikola Mikić. Brazilac će sada izvesti i ovaj udarac iz ugla. Posle prvog, odmah, ne, prekršaj, i ovo bio nad Mezengom i Fanija. Onjila i bit će ništa od drugog kornera. Kao što smo već rekli, u prvom kolu Crvena zvezda je izgubila u Subotici sa 2-0. Dosta je bilo polemike posle tog duela.
Sudija Bogdanović je kažnjen, Darko Bogdanović, koji je inače član elitne grupe naših sudija, kažnjen sa 6 mečeva suspenzije zbog nekih grešaka, odnosno ne dobrog postavljanja prilikom dosuđivanja Nesterca. Prekršaj Kovačević je bio van 16 metara. A Javor je na svom terenu izgubio od Borca i Čačka sa 2-0. Malo neočekivan rezultat. Dimitrijević je presekao ovaj napad Javora. Možda prilika za crno-bele. Nešto razređenija odbrana Javora. Međutim, greši još jednom Mezenga. Kao što sam već rekao, mnogo mi se čini da Mezenga se vraća nazad suviše po loptu. Moramo reći da je i vreme u Beogradu jako teško za igru. Evo, skoro 20 časova je 29 stepeni. Lazović. Još jedan pokušaj za centar šut, međutim, sjajna intervencija Milovanovića. Robert Posljednički može da bude zadovoljan i rezultatom i igrom crveno-belih. Nismo videli puno prilika, ali Zvezda vodi 1-0. Posle svih dešavanja pobeda je ono što Prosinečki zahteva, a da li, da, gledamo i 10. korner za Crvenu zvezdu u prvom poluvremenu. Lazović, dobar centar šut, Milović izbacuje tu loptu samo do Dimitrijevića. Nađe Lazovića, međutim predomislio se u posljednjem trenutku, poigrava se Lijadi, ako je zadnji igrač odbrane. Tošić, dobar centar šut Tošića, međutim Momčilović to izbacuje, Stanisavljević i na kraju Milinković daleko od gola ka Veljeviću. E, sada je Lijadi pokazao ono zbog čega su mnogi u kojima je draža crveno-bela boja žalili zbog ponašanja reprezentativca Gane, sigurno jedan od najboljih stranaca koji je došao u naš fudbal. I a evo Lazović, kakav prodor Lazovića, Evandro, sjajna prilika, međutim Milović je to uspeo da izblokira. Kako je prošao Lazović po ovoj desnoj strani, uposlio Brazilca, međutim ovaj nije iskoristio dobar pas. Sada je vratio sudija Mihajlović da se ponovo izvede ovaj prekršaj. Ćemo nešto kazne sigurno ovu priliku. Tošić. Tošić i Stanisavljević u duelu. Vraća Tošić loptu do Evandra. Udarac Evandra, međutim, lak je to bio plen za golmana Nikolića. Ulazimo polako u završnicu prvih 45 minuta. Kao što smo očekivali meč, Zvezda napada, Javor se brani. Pa sigurno da Crvenoj zvezdi nije lako da napada jednu ekipu konstantno koja ima formiranu i prednju i zadnju liniju kada je u pitanju odbrana tima i naravno da ovaj podatak ovde kad u pitanju posad lopte 74-26 u korist Crvene zvezde mnogo toga govori, a jedna lopta u mreži opet je nešto sasvim drugo. U svakom slučaju Crvena zvezda treba da nastavi s inicijativom, treba da nastavi s ovom idejom koja je prisutna, odnosno da je taktika napada zasnovana na završnici po bočnim stranama s učešćem bočnih defanzivnih igrača i svakako da možda ovde, da kažem, u tom centralnom delu napada nedostaje još jedan igrač da bi sve to izgledalo mnogo, mnogo kvalitetnije i ubojitije. Ubacivao se Mikić, međutim nije ga upostio Lazović. Evo još jedno Mezenga i Savio kombinuju. Sada ima priliku Savio da uposli Lazovića. Odlučio se za Dimitrijevića. Dobro kombinuju na malom prostoru fudbaleri Zvezde. Greška Lazovića. Evo, auta za crveno-bele. 10 kornera je Zvezda izvela u ovih prvih 45 minuta. Imala 6 šuteva na gol, od toga 4 u okvir gola, postigla 1 gol. Što je slabi, mnogo slabi učinak Javora. Javora koji na Marakanu uglavnom dolazi
upravo sa ovakvom igrom, čvrstom, kompaktnom odbranom i brzim napadačima koji su ne tako često, to ne tako retko znali da iznenade crveno-bele na ovom stadionu. Od pet duela koje su odigrali na Marakani, Javor je slavio čak dva puta. Novi aut za Zvezdu, ušli smo u 45. minut, vidjet ćemo koliko je sudija Mihajlović produžio ovaj prvi deo igre. Eliomar predvodi novi napad Javora, ubacio se i Fani, nije uspeo da dođe do lopte, Lijadi i Tošić su zaustavili. I mislim da je to bila posljednja prilika za Javor, vidjet ćemo da li je, će crveno-beli uspjeti da stvore još neku šansu. Dimitrijević. Dimitrijević do Lazovića. Opet dobra pas igra na kratkom prostoru. Sudija Mihajlović ne da nije produžio, nego je čak za dve sekunde iskratio ovih prvih 45 minuta u kojima je po očekivanju Zvezda imala inicijativu, imala loptu u svom posjedu, imala nekoliko dobrih prilika, a Duško Tošić je u 22. minutu bio jedini strelac. Javor se branio, branio koliko je mogao. Javora Vladan Milojević. Počelo je drugih 45 minuta i u drugih 45 minuta sa mnom je naravno Srđan Vasiljević. Zastao sam za trenutak jer pogledao sam da samo još informaciju dam da je Novak Đoković pri rezultatu 3-0 za Mare u drugom setu, 1-0 u setovima pre meč, tako da Novak Đoković doživio je drugi poraz ove sezone, ali i dalje ubedljivo, ubedljivo prvi igrač na svetu. Gospodine Vasiljeviću, šta vi očekujete u nastavku igre? Očekujem kvalitetniju igru, dinamičniju igru, očekujem više pogodaka i naravno da uživamo u fudbalu i ovako jednoj lepoj večeri koja jeste u Beogradu. Zvaničan podatak koji smo upravo dobili je da se na tribinama Marakane nalazi 10.531 navijač. Naravno, uglavnom su to navijači crveno-belih, koji su u prvom poluvremenu još jednom stvorili sjajnu tribinu, sjajnu atmosferu, pogotovo na severnoj tribini. Nešto je agilnija bila leva strana Zvezdinog napada, to jest Zvezdinog tima. Duško Tošić i Borha, Zvezda napada uglavnom po bokovima i u toj završnici ističu se Lazović, Borha, Lazović i Mikić po desnoj, odnosno Borha i Tošić po levoj strani. U sredini kombinuju Dimitrijević, Evandro i Savio. Evo upravo lopta je stigla do Brazilca i prekršaj kapitena Stanisavljevića. Lijadi. Pa Tošić. Mezenga i Savio kombinuju. Mezenga koji je prvi put ove sezone dobio priliku od starta meča. Inače, ovaj Brazilac je stigao u redove Zvezde kao pozajmljeni igrač Flamenga. Inače, nastupao je već u Evropi za Odurspor u Turskoj. Evo još jednom Duško Tošić, isplatila se njegova agresivnost. Lazović udarac, međutim, neprecizno za Odurspor i Legium. Zenga koji je postigao za sada dva gola za crveno-bele i oba protiv Ventspilsa u kvalifikacijama za UEFA Kup. Za one koji to možda nisu čuli, u prvih 45 minuta protivnik Zvezde u četvrtak u revanšu kvalifikacije za Ligu Evrope, Ren, ubedljivo je poražen u francuskom šampionatu od Montpellier sa 4-0. A ovde je Beljović još jednom napravio prekršaj na Lijadiju. Svi fudbaleri Zvezde zagrevaju se iza klupe za rezervne igrače. Čekamo
sigurno da će Prosinečki prošiti priliku. Možda i mladom, još jednom Filipu Jankoviću, kao i Goranu Čaušiću, igračima koji su ponikli u redovima crveno-belih, ali evo možda prilike za Javor. Eliomar, Eliomar i Mikić u duelu, prolazi Brazilac, ima u sredini Veljovića, ali uspeo je Mikić da se vrati i ispravi grešku. Evandro, sada nešto manje futbalera u odbrani Javora, a to manje znači da ih je sedmorica. Lazović u još jednom u dobrom prodoru, uspeva to nekako da zaustavi Momčilović. Uglavnom se Javor brani sa devetoricom futbolera, jedini je isturen Veljović. Naravno, uz golmana Nikolića, naravno. Usamljen je Tošić na ovoj levoj strani, nije to video. Ćosić pogrešio je, moglo ovo da bude mnogo, mnogo opasnije. I Feda je Fejani pružio bolji pas Veljoviću. 1-0 je, 50. minut. Tošić. Dimitrijević. Evandro, pa Mikić, Lazović. Svi igrači Javora na svojoj polovini, na nekih 30 metara od gola. Tu između 30. i 50. metra i pokušavaju da pokvare igru crveno-belih. Za sada crveno-beli dobro kombinuju. Evo Lazovića i Evandra. Povratna Evandra za Dimitrijevića. Uspeo je nekako Dimitrijević da vrati to Evandru. Međutim, Milović spašava Momčilović da to ne ode u aut, a Evandro izbacuje u gol aut. I evo lopte za Javor. Naravno, zagrevaju se rezervni futboleri Javora, pa kad već pričamo o klupama, recimo da su na klupi Zvezde Vesić, Reljić, Jeremić, Janković, Čaušić, Vešović i Andrija Kaludjerović, dok su na klupi Javora Glintić, Josović, Vlašić, Luković, iskusni Luković, možda bi on mogao da uđe u drugih 45 minuta, zatim tu je pojačanje iz Banata, Čonka, Salihović i Mišić. Sudija ovog meča je Danilo Mihajlović iz Vranja, takođe iz elitne grupe srpskih sudija. Evo novog napada Javora, Eliomar, međutim uspeva Lazović da mu otme loptu, sada Mezenga, Mezenga ka Borhi, da će stići Kolumbijac, ipak ispred njega Milinković. Tošić brzo ubacuje i dodaje do Dimitrijevića. Savio, Evandro, pa Mikić. Sada dobar pas Lazovića ka Evandru, međutim nije uspeo Brazilac sa srpskim pasošem da stigne do te lopte. Prodor futbolera Javora, evo Nigerica i Fanija, međutim još jednom Lijadi na mestu. Ostao je, čini mi se, kapiten Stanisavljević na travi. Ne, ipak je reč o Milovanoviću. Posle pasa, čini mi se, nesmotrno dobio udarac od Borhe ili Dimitrijevića. Vidimo još jednom, da, Dimitrijević je nije uspeo ovde i Fani dobro da primiri loptu i da nešto ozbiljnije ugroze gol Crvene Zvezde, na kome Bajković, koji nije oštimo prilike da reaguje u prvih 45 minuta. Mi smo još jedno videli sjajnu atmosferu na stadionu Zvezde, kao i neke momke koji bi budu
budućnosti možda mogli da prave tu sjajnu atmosferu. Ćosić pa Savija. Grešaka Savija. Evo možda prilike za ozbiljni napad Javora, međutim još jednom je to Tošić zaustavio. Ljuti se Prosinečki pored klupe zbog ove greške Brazilca. Jednom takvom nesmotrenošću kapitena Kovačevića Crvenobeli su primili prvi gol u Subotici. Evandro pa Ćosić, evo Savija. Lazović. Malo je, čini mi se, pao ritam u drugih 45 minuta. Crvenobeli sigurno zadovoljni rezultatom. A Javor nastavlja svojim stilom igre, koji već godinama se ne menja, koji je ustanovio takođe jedan od pomoćnika. Da vidimo samo ovaj napad Borhe, kako je prošao Borha! Ali je na ovu loptu naleteo Momčilović i u posljednjem trenutku spasio Javor još jednog pogotka ispred Mezenge. Sada Lazović, rekoh, ovu igru je uspostavio Radovan Ćurčić, još jedan pomoćnik Vladimira Petrovića Pižona u reprezentaciji sa stamenom odbronom i dobrim kontranapadima. I evo je prilike za kontranapad, međutim nije ta lopta došla do Elemara. Dimitrijević. Dobar pas ka Tošiću, u sredini su Mezenga i Borha. Milinković je to sve prekinuo, međutim Lijadi prepušta Tošiću. Nešto slabi centar šut Milinkoviću Tošiću duelo. I uspeo je nekako fudbaler Javora da izbaci tu loptu u aut, negde u visini 16 terca. Dimitrijević do Evandra. Razdramao je Borha ovim prodorom fudbalera Crvene zvezde i evo prekršaja i prilike možda da se ozbiljnije ugrozi gol Javora, međutim brzo je to izveo Dimitrijević. Ponovo zvezda kruži oko odbrane crveno-belih. Dimitrijević, dobar pas ka Borhi i Tošiću, ipak je Kolumbijac došao do lopte, međutim zajednički su to Milinković i Feani uspeli da zaustave. Kapiten Stanisavljević do Beljovića, ovaj vraća do Ifanija, on koji još jednom zaustavljen prekršajem i to ponovo učinio Dimitrijević. ...57. minut, a evo i prvog žutog kartona, ljutio se Milovanović zbog ovog prekršaja što sudija Mihajlović nije pokazao žuti karton Lijadiju. A sam je dobio, vidimo još jednom onaj napad crveno-belih. Vidimo da li će još neko možda dobiti prekršaj, sprema se izmena u redovima. Upozorava sudija Mihajlović Milovanovića da bi mogao i oštrije da bude kažnjen koliko nastavi sa prigodom. A kao što smo već rekli u sastavu, evo tog prekršaja, prvo je Dimitrijević zaustavio Ifeanija, zatim je startovao Lijadi, tražio je zbog ovog prekršaja sa leđa žuti karton Milovanović. A kao što smo već rekli, priprema se prva izmena u redovima Javora, pored klupe je spreman Živorad Mišić. Mišić je napadač, ima 23 godine. Ali da vidimo Veljović, da li je ovo prekršaj? Ne. Puni se Veljović kod sudije. Iznenada se našao u dobre situaciji. Međutim, po proceni sudije Mihajlovića, dobar start Lijadija. Lazović. Borha. Još
jednom dobar potez Kolumbica. To je ona taktika o kojoj smo govorili, Javora. Brane se na svojoj polovini, onda brzim kontranapadima pokušavaju da ugroze gol Crvene zvezde. Ne samo Crvene zvezde, već i većine protivnika. Nije mnogo, ne razlikuje se ta igra mnogo ni u Ivanjici kad igra Javor. I donela im je dosta uspeha u prethodnim sezonama. Pogotovo u prvenstvu 2008-2009. kada je Javor završio na četvrtoj poziciji. Sada Mikić, nije to bio dobar centar šut Mikića i sada će uslediti prva izmena u redovima Javora. Kao što smo već rekli, ući će Živorad Mišić, 23-godišnji napadač. Stigao je u Javor iz Sloge, iz Petrovca na Mlavi, a zamenit će Onjila, nigerijskog, Hanija Ognjila, nigerijskog futbalera. 20-godišnjaka, ništa se neće mnogo promeniti u formaciji Javora, samo će Mišić preći na levu stranu, a Elio Mar će ovde zameniti Ifeanija na desnoj. Ono što odlikuje Mišića sigurno je brzina. Evo još jednom da vidimo ovaj duel Adija i Veljovića. A i sudija Mihajlović je samo pokazao da se nastavi igra. Još jedan dobar napad Javora, međutim nije Elio Mar dao dobar završni pas. Nešto agresivniji i ofanzivniji Javor u ovom nastavku meča. Tošić pokušao je grudima do Borhe, odmah se naljutio Prosinečki i evo i on sprema prvu izmenu, samo ćemo videti koga je pozvao. Sada još jednom Rade Veljović, dobar. Lopta ka Elio Maru. Elio Mar i Adi u duelu, uspešni fudbaler Crvene zvezde. Ništa od kornera, samo aut. Ući će Marko Vešović, vidjet ćemo koga će zameniti, uglavnom je to glavno i u prethodnim mečima menjao Lazovića. Mada ovo ne bi čudilo ni da zameni Borhu, kako bi se nešto odmorio za remaš meč protiv Rena u četvrtak. Ponovo je Veljović imao loptu u 16 tercu zvezde i ponovo greši Dimitrijević. Novi napad Javora. Tošić još jednom izbacio loptu out. Nema sumnje, nešto agresivni Javor u nastavku. Javor ima gol za ostatka. Ukoliko nešto želi da promeni, mora da krenu agresivnije fudbaleri iz Ivanjice. Mišić se sada ubacio iz drugog plana i pokušao da uposli Stanisavljevića. Međutim, sve to dobro pazio golman Bajković. Lazović. Savio. Dimitrijević, pa ponovo Lazović. Ovo je jedan odličan prodor Lazović u prvih 45 minuta. Ali njegov pas nije uspio da iskoristi Evandrosta. Da, dobra lopta ka Borhi, ali ne stiže to Kolumbijac. Taj spoljni felš, lopta išla od... išla od Borhe, a Vešović će zameniti Savija. Interesantna izmena. Dimitrijević će se vratiti na to mesto i poziciju koju je pokrivao Savio, u poziciju zadnjeg veznog, dok će Vešović igrati po desnoj strani u paru sa Lazovićem. Lazović će biti ući nešto u sredinu, a Vešović igrati po strani. Evandro je prešao na levo uz Borhu. Sada riskantno je Ćosić, pokušao ovo loptu da primi na grudi, na njegovu sreću uspeo je da ispravi grešku u duelu sa Mišićem. Dimitrijević pa Mikić. Stano Siljiću, čini mi se da je Javor krenuo, da ne kažem na sve ili ništa. Pa Javor mora da krene, mora da se otvori, jer
sigurno da imaju gol za ostatka, odnosno gube 1-0 i moraju da igraju malo agresivnije i otresitije. Kada je u pitanju i kada je priča vezana za stil igre Javora i kada je u pitanju moj kolega Radovan Ćuči, sigurno da je on, da je imao u to vreme i kvalitetnije igrače i igrače koji mogu da igraju taj ofanzivan napadački futbol da bi forsirao taj stil. Znači, bitan je kvalitet igrača i mogućnosti kluba u tom momentu i u odnosu na to pravite taktiku. Određenu taktiku, jeste. Tako da sigurno da ima kvalitetnije igrače da bi pokazao onu drugu stranu da zna napadačku. Sigurno. Elio Mar izvodi slobodan udarac, prilika da Javor ugrozi gol Crvene zvezde, međutim sudija Mihajlović poziva tamo Vešovića i Mladog Mišića. Dobar centar šut Brazilca, Milović je bio tamo u prilici, međutim lopta dolazi do Mišića, Mikić je bio najviše u skoku, još jednom centar šut, koliko igrača je prošla lopta, ali nije Dijadija. Od retkih trenutaka kada su bili svi fudbaleri na polovini Crvene zvezde. Lijadi pa Dimitrijević. Videli smo nekoliko napada, Javor ima i tu napadačku dobru stranu, može da ugrozi gol protivnika. Mezenga je fauliran, prekršaj Ostojića. Dimitrijević, a Tošić. Sigurno da u ovoj igri crveno-belih u ovom trenutku nedostaje raspoloženi ka dumu. Ali i on ima nekoliko povoljnih ponuda inostranih. Ne bi čudilo ako do kraja prelaznog roka 31. augusta i on napusti redove crveno-belih. Ako oni Bilotiće napuste Zvezdu, sigurno da će Zvezdi trebati pojačanja za nastavak šampionata, a za to će biti jako malo vremena. Dimitrijević, da, dobro lopta ka Evandru, Evandro ka Mezengi, međutim još jednom dobro interveniše Milinković i vidjet ćemo 11. korner za Crvenu zvezdu. Borha, da vidimo da će Borha izvesti, ne, on će prepustit će to Lazoviću. 66. minut, još jednom vidite sjajnu atmosferu na severnoj tribini, kao što sam već rekao, 10.000 navijača prisustuje u ovom meču, 10.500. Dobar centar šuta, ali još jednom dobro interveniše Milorad Nikolić. 27 godina ima golman Javora, kao što smo već rekli, došao iz Slobode iz Užica. Evo još jedne prilike za Javor, međutim u duelu Mišića i Mikića uspešni kapiten Zvezde na ovom meču, Nikola Mikić. Lazović, pardon, to je Vešović. A sada Mezenga vraća to potpuno u zadnju liniju ka Mikiću. Dimitrijević, pa Evandro. Nismo mnogo videli od Evandra večeras. Borha. Lazović pa Tošić. Dobar centar šut Tošića, naleto je na tu loptu Evandro. I taman kada sam rekao da nismo mnogo videli od njega, u 67. minutu postiže drugi gol za Zvezdu na ovom meču. Pogledajte, traži Prosinečki od svog tima da nastavi ovako identično da igra. I to je ono što karakteriše Zvezdu od kada je došao, a ovo je bar u prvom poluvremenu bila slika u kojoj je najčešće bio golman Bajković. Mislim da je ovim golom pitanje pobednika na ovom meču, da mnogo ne prejudiciram, ali to rešeno. Još jednom posle Tošić, posle gola, sada i asistencija Duška Tošića. Sjajno je ubacio loptu na pravo mesto, se našao Evandro. I manirom rasnog Gogetera, Evandro glavom postiže gol za 2-0. Još jedan sjajan potez Tošića. Gospodine Vasiljeviću, vaše mišljenje, da li Javor posle ovoga može da se vrati?
Pa teško, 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 gotovo da su šanse nikakve. U svakom slučaju, pokušali su jednom periodu igre da malo izađu više, da pokušaju da ugroze gol protivnika, ali to je bilo sve kratkog daha. U svakom slučaju Crvena zvezda dobro igra, ima posjed lopte i opet kažem, ti prodori po boku, posebno tu gde je dejstvuje Tošić i Borha, su sasvim korektni, odlični, čak šta više, i eto, posle pogotka koji je postigao, eto sad je imao asistenciju, vrlo dobro. Nema sumnje da je Duško Tošić u sjajnoj formi. Nastavlja Zvezda sa napadima, sada dobar pas Evandra ka Borhi, evo opet Tošića u ofanzivnoj akciji, prekršaj Stanisavljevića, ljuti se kapiten Javora, ostaje Kolumbijac na travi, sjajno se ubacuje Tošiću po ovoj levoj strani. I možda prilika za Ladovića da direktno šutira na gol, vidjet ćemo sa neke slične udaljenosti, možda malo ka sredini je i postigao gol protiv Ventspilsa. Tošić 22. Evandro 67. Crvena zvezda i Javor u posljednjem duelu drugog kola Jelen Super Lige. 2-0 za Crveno-Bele. Trojica futbalera u živom zidu. Tako se čini da će Evandro ubaciti loptu u sredinu, mada su samo tamo Mezenga i Vešović. Duga lopta ka Mikiću. Mikić u sredinu. Nije uspeo da uposli napadače. Bila je ovo izrađena akcija. Ubacio se iz drugog plana Mikić. Međutim, nije uspeo glavom da pruži povratni pas. U sredini su tu loptu čekali Borha i Mezenga. I Vladi Vešović. Đosić sigurno vraća loptu ka Bajkoviću. Sada sigurno i oslabiti napad i Javora. I evo pogledajte sada futboleri Javora posle ovih 2-0 već na polovini Crvene zvezde. Napadaju igrače domaćeg tima i to je znak da ipak ne žele da se pomire već u 70. minutu sa porazom. Ali naravno to predstavlja i opasnost od napada Crveno-Belih, sada Tošić ka Mezengi, međutim sve to sjajno prekinuo Milović, pardon Momčilović, Ostojić. I ovo bio dobar pas Ostojića, još jedna izmena se sprema u redovima Crvene zvezde. Ući će, čini mi se odavde, ako dobro vidim, Milan Jeremić. Jeremić koji je takođe imao jednu tešku, tešku povredu, prelom noge prošle sezone, koja ga je gotovo 6 meseci odvojila od terena, polako se vraća i nameće treneru Prosinečkom, sprema se u igru da dođe i da uđe, pardon, i u redu ima Javora, mladi Fuad Salihović. Borha. Dimitrijević, Lazović, Pamikić. Još jednom ispred Mikića, dobro interveniše Momčilović. Evo ga Vešović sada u dobrom prodoru, diže ruku Mezenga, međutim ova lopta ide ka Borhi. Ispred Borhe Eliomar pušta da ode u aut. Evo prilike za izmene. Kao što smo već rekli, u redovima Crvene zvezde, umesto upravo Borhe, Kolumbijca Borhe, ući će Milan Jeremić. A vidjet ćemo koga će zameniti mladi Fuad Salihović. Borhe je u paru sa Tošićem bio deo tog najopasnijeg napada Crvene zvezde. Dobro sarađuju cele ove sezone Borha i Tošić. A Fuad Salihović ući će umesto takođe mladog Jovana Đokića. Đokić ima samo 19 godina. Razočaran Đokić. U svom prvom duelu na
Zatim od Crvene zvezde, Bešović. Još jedna prilika za Crveno Vele da postignu možda i treći gol. Dobro se ubacio Lazović, nije to primetio Mikić, samo do Bešovića. Dimitrijević. Evandro. Lazović. E sada ubacivanje Mikića, međutim stiže to Mikić, kapitan Zvezde na ovom meču. Miskusni Milović izbacuje aut, da li se tamo povredio Mišić, samo da vidimo. Ostao jedan grumen trave na terenu. Čini mi se da Mišić hoće, ipak će nastaviti. To je čekao da vidi i Vešović, da li treba fudbaleru Javora da se ukaže pomoć. Kada je vidio da je sve u redu s njim, nastavio i centrirao. Međutim, puta ništa od napada crveno-belih, ali o, Dimitrijević pali Jadi. 15 minuta do kraja. Zvezda vodi sa 2-0. Sigurno korača ka prva tri boda u ovom šampionatu. Duel Mezengi i Milović, iskusni Milović je dobio ovaj duel, lopta je došla do Milovanovića. Nikolić pa ponovo Milovanović. Ali već u svom šestestercu napadaju štopere Javora, napadači Zvezde, i to je dalo ploda. Tošić, još jedan centar šut Tošića, Mezenga i Nikolić u duelu, da li je bilo prekršaja? Da. Ipak je sudija Mihajlović dosudio prekršaj, smeška se Mezenga, smeška se i Nikolić. Čuju se zvižduci na Marakani, a sada ćemo da vidimo da li je sudija Mihajlović bio u pravu. Sami proceniti. Ali imamo i prvi žuti karton za crveno-bele na ovom meču. Da, žuti karton je dobio Darko Lazović. Potpuno opravdano povukao s leđa Vlera Javora. Lazović jedan prekršaj u prvih 45 minuta. Jeremić. Dobro kombinuju fudbaleri Zvezde na ovom malom prostoru. Lopta dolazi do Evandra. Evandro, Dimitrijević, pa Ćosić. Evo Vešovića. Dimna zavesa sa severne tribine. Krenula je ka centru stadiona, tako da nešto loši uslovi za gledanje kod vas kod kuće. A evo i novog žutog kartona, čini mi se, i za Javor. Mladi Foca Lihović. Tek što je ušao, eto i prvog žutog kartona. Lepo fudbalsko veče na Marakani, videli smo dva gola, nekoliko prilika za Zvezdu, nekoliko dobrih akcija Javora. Možda su malo ranije sa tim napadima mogli da krenu fudbaleri iz Ivanjica. Čini mi se da će u igru za nekoliko trenutaka i najbolji napadač Zvezde u prethodnom šampionatu i u ovoj sezoni, Andrija Kaludjerović. Mikić je pokušao da uposti Veševića, nije ta lopta došla do Veševića, Vešević pravi prekršaj i evo prilike za izmenu. Ipak će morati Kaludjerović da sačeka još malo. Odnos u prekršajima, 14-9, nisu to bili grubi prekršaji. Feri korektna utakmica večeras na Marakani. Dimitrijević. Traži loptu Mezenga, odmah izlazi na njega Milović. Dobro je prevario Mezenga.
Kublera Javora uposlio Vešovića, prilika za centar šuta, je vraća do Mikića. Nije, ovaj pas stigao do Dimitrijevića, dobra ideja. Došić ka Jeremiću, evo Jeremić je u šestestercu, prilika za Milan Jeremić, je dobar šut, brani Nikolić. Dobra prilika za Milana Jeremića, evo i izmene u redovima Crvene zvezde, izaći će Lazović. A ulazi Andrija Kaluđerović, Jeremić će sada otići na desnu stranu, a Kaluđerović će napadati po toj levoj. Se uspeo Dimitrijević da se izbori za loptu, ali ona je došla do Eliomara, Veljović. Dobro se gradi Veljović i dobar pas. Dobar pas je ovo bio ka Mišiću, zaustavio je igru sudija Mihajlović, na travi je Mezenga. Čini mi se da se odmah uhvatio za džep sudija Mihajlović ili gde je udarac u lice dobio Mezenga, odmah je uletela lekarska ekipa tima sa Marakane, zabrinuto gleda Robert Prosinečki. Sjajna tribina, sjajna atmosfera, još jednom na tribinama. Sparno ipak večeras u Beogradu, gotovo 30 stepeni još uvek. Evo još jednom da vidimo taj duel, Veljović je bio prvo u duelu sa Evandrom, a onda je nesmotreno zakačio laktom Mezengu, koji je prethodno napravio prekršaj i zbog toga dobio žuti karton. Pas ka Salihoviću, međutim on nije uspio da dođe do te lopte i polako se privodi ovaj meč kraju. Čini mi se da posle onog drugog gola, kao što smo već periodicirali, pitanje pobednika je definitivno rešeno. Zvezda stihijski malo napada, Javor se brani, njihovi futbaleri čekaju kraj utakmice, ali ajde da pogledamo još ovih 10 minuta. Veljović, još jednom dobar Veljović, prošao je pored dvojice futbolera, nije ovaj njegov pas dobro uočio kapiten Stanisavljević. Stanisavljević je Veljović najopasniji i najbolji futboler u napadu Javora. Sada Vešović ima na desnoj strani Jeremića. Jeremić ka Vešoviću. Da li je prekršaj? Da, prekršaj Ostojića i evo prilike da možda isprekida Crvena zvezda ugrozi gol Javora. Već je u 16. tercu Mikić, ostali su i Ćosić i Adi u ovoj zadnjoj liniji, ali ima Zvezda sada u Mezengi dobrog skakača. Tu su i Kaluđerović i Mikić, trojica futbalera protiv šestorice gostujućih. I sedmi golman Nikolić dolazi do lopte. Gospodine Vasiljeviću, imali ste ovde ulogu stručnog konsultanta, ali i ulogu da gospodinu Petroviću prenesete utiske sa ovog meča. Šta bi po vama bile te glavne ideje, glavne činjenice koje ćete mu reći, ako nije tajna? Pa, u svakom slučaju imao je priliku putem direktnog prenosa preko vaše televizije da vidi, tako da nema potrebe da mu prenosimo. Ako mogu da mu prenesem atmosferu jedino sa stadiona, što se tiče kvalitete igrača, on to gleda, verovatno. Mezenga, Evandro, evo još jednom Duško Tošić se dobro bacio i dobar centar šut, međutim na pravo mesto Milović, međutim greši Eliomar i ovo je prekršaj, ovo je prekršaj i dobra prilika
da se ugrozi Goma Nikolić. Ostaje na travi da leži Vešović, čini mi se. Lazović je napustio igru, pa će verovatno ovaj prekršaj izvesti Evandro. I Mezeng je tu pored lopte, još jedno imao, dobro se ubacio Vešović, a mladi Salihović napravio prekršaj, on već ima žuti karton. Malo oprezni. Još jednom ću ponoviti, Crvena zvezda u četvrtak gostuje Renu u revanš meču kvalifikacije za Ligu Evrope. Prvi duel, kao što već sigurno znate, završen je pobedom francuske ekipe od 2-1. Nadamo se samo da ovo nije teža povreda Vešovića. Hramom je izlazi sa terena. Inače, Ren je danas izgubio u francuskom šampionatu od Montpellier sa 4-0. Evandro kod lopte. Dobro, evo dobar udarac Evandra, međutim samo do živog zida. I novi 12. korner za Crvenu zvezdu. Bešović, Pantošić. Još jedan centar šut u srce šestesterca Javora, međutim još jedan na mestu fudbaleri iz Ivanjice. Sada je Bešović pokušao da uposti Kaludjerovića, Milović ispred Tošića Kaludjerovića. Trude se fudbaleri Zvezde, žele da postignu i taj treći gol. Prekršaj ipak dosudio sudija Mihajlović zbog opasne igre Tošića. Moramo da pomenemo da se u tim Zvezde vratio Li Adi, da je učinio dobru partiju, baš onako na kako smo i navikli od reprezentativca Gane, da je to sigurno dobra vest za trenera Prostinečkog i sve kojima je bliže srcu crveno-bela boja. Evandro se potpuno vratio u sastave, evo vidimo i napade, ono što je i zahteva Prostinečki od fudbalera Zvezde, potpuno identično sa leve i desne strane u ovom meču. 47-47% napada se završavalo, 6% je samo išlo po sredini i to je ono na čemu trener Zvezde insistira, a njegovi fudbaleri su dobro sproveli u ovom duelu. Vešović pokušao da uposti Kaludjerovića, međutim lopta samo do Tošića. Da li će Tošić drugu asistenciju da ima na ovom meču? Jedan gol je postigao Duško Tošić, nesumnjivo najbolji akter duela. Mezenga nije uspeo da dođe lopte. Jeremić, ništa od prekršaja, samo je odmahnuo rukom sudija Mihajlović. Evo je Elio Mara i Li Adija u duelu. Greši, greši Brazilac. Kao da se uplaši od duela sa Li Adijem, a sada jedan neprecizan pas Vešovića ka Andri Kaludjeroviću. Nikolić to izbacuje daleko u polje. Evandro. 88. minut, evo i kako su išli napadi Javora. 58% po desnoj strani, a po 21% po sredini i tom levom boku. Imao je Javor u jednom periodu meča nekoliko dobrih napada. Evo sada prilike, Andrija Kaludjerović usamljen po desnoj strani, ali nažalost nalazi se u opsajdu.
pesma sa severne tribine. Slavi se prva pobeda u ovom šampionatu. A mi gledamo još jednu izmenu u redovima Javora. Umesto najagilnijeg u napadu kluba iz Ivanjice, Radeta Veljovića, u igri iskusni Luković. 31-godišnji Luković nekada nastupa za Mladost iz Lučana i Metalac. Dobiće priliku u ovih nekoliko minuta na kraju. Evo novog napada Javora. Mišić. Šao dopusti Salihovića, nije mu uspelo. Još jednom su Ćosići, Adi sprečili ovaj napad. Gostio. Tošić ka Kaluđerovića, međutim ispred Kaluđerovića Milovanović. Vidjet ćemo koliko će sudija Mihajlović produžiti ovaj duel. Ušli smo u 90. minut, a vi ostanite i po završetku meča da čujemo odmah prvu reakciju trenera Prosinečkog. Nadam da ćemo uspjeti da dobijemo izjavu od njega. Slaviša Veselinović je na terenu. U svakom slučaju vidjet ćemo prve reakcije iz tabora pobednika u ovom duelu. Tri minuta je pokazao četvrti sudija na ovom meču, Srđan Obradović. Tri minuta će se još igrati na Marakani. Sve je već rešeno, polako možemo i da damo završnu reč. Kao što je Zvezda igrala od dolaska Prosinečkog, puno pasova, puno dominacije, nekoliko dobrih prilika, dva gola, strelci Tošić u 22. i Evandro u 67. i to posle asistencije Duška Tošića, jednog centra šuta, nema sumnje da je levi bek Crvene Zvezde bio ostvario najbolji učinak na ovom meču. Gospodine Vasiljeviću, čini mi se očekivana, možda nešto lakše ostvarena pobeda Zvezde. Očekivana, rutinska pobeda Crvenog Velih, ekipa Javora još trenutno u formiranju, igrači dolaze, nadam se da će u nastavku takmičenja oni pružiti mnogo bolje rezultate i ja im to od sveg srca želim, a Zvezdi želim da u Francuskoj pokaže jednu dobru igru, da izađe puna samopouzdanja i da pokuša da pobedi Ren i da nastavi takmičenje u Evropi. Ostalo je još nekih nešto manje od 120 sekundi. Čini mi se najglasnija podrška fudbalerima Zvezde, možda i poruka kakav odnos prema igri žele u revanšu u Francuskoj. Duga lopta Bajkovića Kame Zengi, on je nadskočio odbranu Javora, ali samo do Momčilovića. Eliomar. Greši još jednom Eliomar, evo na desnoj strani Kaluđerovića. Dobro je prihvatio loptu Kaluđerović, međutim samo je Mezenga u 16-tercu. Kao što smo već rekli, centrira Kaluđerović, ali nije uspio da pronađe Brazilca. Li Adi sa osmehom završava ovaj meč. Verujem da će osmeh biti i na licu Roberta Prosinečkog. Dobio je vredno pojačanje. Svi čekaju kraj na Marakani. Crvena Zvezda je definitivno ostvarila pobedu, još nekih 15 sekundi. I evo, ponovo kao i u prvom poluvremenu sudija Mihajlović, nekoliko sekundi pre kraja onog zvaničnog predviđenog vremena, svira kraj. Crvena Zvezda Javor 2-0, Tošić 22, Evandro 67. Očekujemo izjavu Roberta Prosinečkog dole sa terena.
kod mog kolege Slaviše Veselinovića. Još jednom da ponovimo, rutinska pobjeda Zvezde. Zvezda je napadala, već u prvom poluvremenu je imala 10 izvedenih kornera. Evo i pozdrav dvojice trenera. Rekoh, Vladan Milojević je do prošle godine bio trener omladinaca Crvene Zvezde sa kojima je osvojio šampion.